10:10, slušate emisiju Okreni nulu Radio Beograda 2, redakcije za svetsku scenu i susedne kulture. Čuli smo i prvu vest preuzetu sa sajta sikalt.org. Vandalizam ili pop art performance, procenite sami. Idemo do Praga. Slušamo izveštaj Lidije Stevanović o junu u Češkoj, koji je mesec festivala igre i klasične muzike, između ostalog. Prag i još 9 čeških gradova ovog meseca, međutim, pripadaju plesu, s obzirom da od 6. do 29. juna je u toku Međunarodni festival Tanec Praha. Otvoren je vizualno plesnim konceptom Dance with me to the end on or off love, inspirisanim muzikom Leonarda Cohena i delom Gustava Malera, u izveđenju danske plesne trupe Grand Hoy Dance. Za najveću atrakciju ovogodišnjeg festivalskog programa smatra se predstava Sutra, koju je realizovao flamanski koreograf i plesač Sidi Larbi Cerkaoi sa 17 budističkih monaha kineskog Shaolinskog manastira starosti od 12 do 17 godina. Između ostalog i zato što je, kako je najavio autor, ovo posljedna godina u kojoj će nastupati s ovim mladim plesačima. Tanec Praha zatvorit će pak još jedna festivalska zvezda, Britanac Akram Khan, koji će nastupiti sa trupom plesača iz Azije, Evrope i Bliskog istoka i izvesti najnoviju koreografiju Vertical Road, inspirisanu mističnom tradicijom sufizma i delom iranskog pesnika i filozofa Rumija. Na festivalu će zaplesati i Luisa Le Cavalier, ikona savremenog kanadskog plesa. Buduće evropske zvezde, uključujući i te češke, predstavit će se u okviru programa Evropska plesna laboratorija, koji su izabrani od strane međunarodnog žirija. Festival Tanec Praha nudi i brojne predstave za decu, workshopove i izložbe. A 10. juna je pak u zamku Litomišl u istočnoj Češkoj otvoren jedan od ovdašnjih najvećih i najstarijih festivala klasične muzike, Smetanina Litomišl. Održava se pod sloganom Mundus Vocali, kojim se ovaj festival još više nego obično priklanja ljudskom glasu kao sredstvom umetničkog izražavanja. Smetanina Litomišl će do 30. juna ponuditi bogat program sa većim naglaskom na savremenu muziku, već odavno je tako rasprodat koncert sačinjen od poznatih pesama grupe Queen, zatim Deep Purple, U2 i Rolling Stones, prerađenih za simfonijsko izvođenje. Opera na ovom festivalu je zastupljena festivalskim premijerama Puccinijeve Turandot, Donizetijevog ljubavnog napitka i dela Leoša Janačka, Je i pastorkinje, ali i pevačkim recitalima operskih zvezda sačinjenih od poznatih arija, među kojima je i korejska sopraniskinja Sumi Jo. 57. festival Smetanina Litomišl podsjeća i na 170 godina od rođenja Antonina Dvořáka, 40 godina od smrti Igora Stravinskog, a jedan od velikih projekata je izvođenje Šostakovićeve 13. simfonije Babi Jar povodom 70 godina od masakra nad Jevrejima koji su na istoimenom mestu počinili nemački nacisti. Poseban program pripremljen je za mladu publiku, a obuhvata i koncerte alternativne klasične muzike pripremljene u saradnji sa festivalom Praske Jaro, za koje se očekuje da bi mogli da postanu i tradicija Smetanina Litomišli. Za drugi program Radio Beograda iz Praga, Lidija Stevanović. Take me to heart.